petog dana od početka ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini, u beloruskoj Gomeljskoj oblasti počeli su pregovori Moskve i Kijeva. Ministar spoljnih poslova Belorusije Vladimir Makej pozdravio je delegacije Rusije i Ukrajine u ime predsjednika države, rekavši da se mogu osjećati potpuno bezbedni i dodao da se predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko nada da će se tokom pregovora pronaći način za rešavanje svih kriznih pitanja. Moskvu predstavljaju pomoćnik predsjednika Vladimir Medinski, zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Andrej Rudenko, zamenik ministra odbrane Aleksandar Fomin, šef Međunarodnog komiteta državne dume Leonid Slutski i ambasador Rusije u Belorusiji Boris Grizlov. Kako je saopštio kabinet ukrajinskog predsjednika, ukrajinsku delegaciju koja je na mesto pregovora sa Rusijom stigla helikopterima, čine između ostalog ministar odbrane Aleksej Reznikov, lider frakcije Sloga naroda i zamenik ministra spoljnih poslova Ukrajine David Arahamija, savjetnik šefa kabineta predsjednika Mihajl Podoljak, prvi zamjenik šefa ukrajinske delegacije u trilateralnoj kontakt grupi Andrej Kostin, poslanik Rustem Umerov i zamjenik ministra spoljnih poslova Ukrajine Nikolaj Točicki. U saopštenju kabineta ukrajinskog predsjednika navodi se i da je ključno pitanje pregovora hitan prekid vatre i povlačenje trupa sa teritorije Ukrajine, uključujući Krim i Donbas. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da Moskva nije saopštila svoj stav uoči razgovora sa predstavnicima Kijeva, jer razgovori, kako je naveo, treba da se odvijaju u tišini. On je također izrazio žaljenje što pregovori sa visokim ulozima nisu počeli dan ranije, uz ocenu da je postojala prilika za to. Prema rečima pomoćnika predsjednika Rusije Vladimira Medinskog, mesto održavanja pregovora dogovoreno je sa ukrajinskom stranom i nalazi se u blizini ukrajinske granice. Istakao je i da je logistika ukrajinske delegacije veoma komplikovana, te da se vreme dolaska pomeralo nekoliko puta. Ukrajinska strana pristala je da održi razgovore sa svojim ruskim kolegama u nedelju, nakon što je prvobitno odbila da pošalje tim predstavnika zbog neslaganja oko lokacije i preliminarnih uslova. Kijev je utvrdio da je neprikladno voditi krizne razgovore u Belorusiji, tvrdeći da moskovske oružane snage koriste teritoriju za izvođenje napada. Medinski je poručio da je Rusija zainteresovana da postigne sporazum sa ukrajinskom delegacijom, što je pre moguće, i dodao da sporazumi treba da budu u interesu obe strane. Budući da svaki sat nastavka sukoba znači da ginu ukrajinski građani, ukrajinski vojnici, mi smo nesumnjivo zainteresovani za to da što pre postignemo neke dogovore koji treba da budu u interesu obe strane, rekao je Medinski. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je 24. februara objavio početak vojne operacije demilitarizacije Ukrajine. On je u obraćanju sugrađanima rekao da okolnosti zahtevaju odlučnu i hitnu akciju, pošto su se Republike Donbasa obratile Moskvi za pomoć. Kasnije Ministarstvo odbrane Rusije naglasilo da ruska vojska ne nanosi nikakve udare po gradovima Ukrajine. Vojna infrastruktura se onesposobljava visokopreciznim sredstvima.